لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Draga braćo, poštovani džemate, oporučujem i sebi i vama bogobojaznost, da se istinski bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala, i to je bila Allahova dželle ve'ala oporuka i prvima koji su došli na ovaj dunjaluk i zadnjima koji će biti na ovom dunjaluku, kada je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, kako stoji u prijevodu značenja, mi smo zasigurno oporučili i onima prije vas kojima je data knjiga, a i vama, da se bojite Allaha subhanahu wa ta'ala. Allaha dželle ve'ala molim da nas obskrbi bogobojaznošću i da nas usmrti na njoj. Allah subhanahu wa ta'ala je onaj koji čuje, onaj koji je blizu. Draga moja braćo vjernici, naš poslanik Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallam znao bi dva puta u danu, ujutro i na večer, učiti određenu dovu. I nama je propisano također da tu istu dovu učimo ujutro i na večer, dva puta u toku dana. U toj dovi spominje se između ostalog da se Allahu poslanik alihi salatu wasalam utjecao Allahu subhanahu wa ta'ala od ljenosti. Da se utjecao Allahu subhanahu wa ta'ala od ljenosti. Vama dobro poznat hadis, kada bi Allahu poslanik alihi salatu wasalam prije nego li bi osvanuo i prije nego li bi omrknuo, učio bi asbahna wa asbahal mulku lillah, jeli, do kraja hadisa. Osvanuli smo i osvanula je vlast koja pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala i nema drugog istinskog Boga osim Allaha jednog jedinog koji nema sudruga. I dalje, i stoji u tom hadisu, u toj dovi, Allahu moj, ja ti se utječem od ljenosti. U hadisu Enesa radijallahu ta'ala kod imama Buharije i kod drugih stoji da bi Allahu poslanik alihi salatu sam također utjecao se Allahu subhanahu wa ta'ala od nemoći, od slabosti i od ljenosti. I ljenost je opasna bolest. Muslimani se nikako ne smiju opisati njome. Ne smiju dozvoliti sebi da ih obuzme ljenost. Ako ih obuzme ljenost, naročito njihovu omladinu, možeš im komotno klanjati dženazu. Četiri tekbira donijeti nad njima. Jer nema istinskog života u ljenosti, u slabosti. Istinski život i onaj koji želi da živi pravim životom, istinskim, sretnim životom, na njemu je da se kreće, na njemu je da radi. Zar Allah dželle veala nije prejasno rekao: "Men amila salihan wa huwa min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Ko bude činio dobra djela, svejedno bio muškarac ili žena, ali je vjernik, mi ćemo mu dati da proživi lijepim životom. Nema istinskog života osim u činjenju dijela, trudu, zalaganju i ustrajnosti u tome. Ljenost ima brojne svoje simptome, znakove. A najveći musibet i najveća nedaća jeste da čovjeka pogodi ova, pa i bilo koja druga bolest, a da je ne primijeti pri sebi, da je ne liječi kod sebe. Najopasniji vid ljenosti, kako kažu islamski učenjaci i mi smo svjedoci toga, jeste ta duševna ljenost. Ljenost duše, srca. Odnosno, ljenost u sprovođenju šerijatskih propisa, sprovođenju ibadeta, naročito ustaljenih ibadeta, svakodnevnih ibadeta, poput namaza. Jer ništa drugo od ibadeta ne može se porediti sa namazom. Nama je dobro poznato, hadž dužan je obaviti musliman jedan put u svome životu, ako bude u mogućnosti. Postiti dužni smo jedan mjesec u godini, ako smo u mogućnosti. Izdvojiti zekat na svoj imetak dužni smo jednom u godini ukoliko naš imetak dosegne određenu granicu, nisab. Ali smo dužni u toku dana i noći klanjati, bilo nam je naređeno 50 namaza u toku i dana i noći. Iz ove naredbe Allaha dželle veala 50 namaza vidimo koliko Allah subhanahu wa ta'ala voli namaz. Koliko Allah subhanahu wa ta'ala voli da njegovi robovi stanu pred njega. Koliko Allah subhanahu wa ta'ala želi da robovi s njim održavaju vezu, da su stalno u vezi s njim. Bilo nam je naređeno 50, pa je smanjio Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti prema nama na 5, ali je zadržao nagradu 50. Ko obavi 5 kao da je obavio 50.
Tako da nema ni jednog drugog ibadeta da se može porediti i mjeriti sa namazom. Pa ukoliko želiš da kažeš nešto o nekom čovjeku, muslimanu, da ga preporučiš nekome, imaš kćerku na udaju, dolazi ti neko da prosi tvoju kćerku, prvo počni od njegovog namaza. Prvo pogledaj u njegov namaz. Ima li pet vaktova? Ima li ih u džematu? Jer onaj koji ima pet vaktova, pogotovo u džematu, daj ti garanciju. Onaj koji održava vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala pet puta danas, daj ti garanciju da ukoliko i ne bude zavolio tvoju kćerku i ostalo što je potrebno u životu, neće joj nauditi, neće joj činiti nasilje. Imaš garanciju od Allaha subhanahu. Namaz je nešto posebno. Međutim, mi vidimo brojne oko nas da ne obavljaju namaz. Brojne oko nas, kada ustaju namaz da obavljaju, lijeno odlaze na namaz. Nevoljno. Mnogi omladinci, mnogi mladići obavljaju namaz zbog svojih roditelja. Da im roditelji ne bi uskratili ovo ili ono, da ne bi ih korili slično. Mnogi obavljaju namaz na svome poslu zbog svojih prijatelja koji također obavljaju namaz. Mnogi budu u prisustvu nekakvog uglednog insana, pa on obavlja namaz, pa i s njim on obavlja namaz. Nema njega, nema namaza. Ovakav odnos spram namazom dokaz je postojanja ove opasne bolesti. Zato trebamo se dobro preispitati ima li pri nama ove bolesti i požuriti sa liječenjem ako primijetimo tu bolest kod sebe. Razmišljajmo o opisu Allaha subhanahu wa ta'ala, licemjera munafika. Kada Allah dželle veala kaže licemjeri munafici nastoje prevariti Allaha, ali Allah tu prevaru vraća njima. Kada odlaze na namaz lijeno, nevoljno odlaze, samo da ih drugi vide i ne spominju Allaha osim malo. Briga im je bila šta će drugi reći oko njih. Oni koji su također u mesdžidu, pa ukoliko izostanu, gdje su, šta su, nema ih. Jer onaj koji ne dolazi na namaz u mesdžid, a u blizini mesdžida je u vrijeme Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, taj namaz nisu izostavljali osim munafici poznatog nifaka, licemjerstva. A o Allahu subhanahu wa ta'ala nimalo nisu razmišljali. Također od vidova ljenosti jeste, kako kažu, i taj kesel el džesedi, tjelesna ljenost koja prijeti cijelom svijetu. Koliko je ljudi prošlo dunjalučkog dobra, mnogih koristi upravo zbog njihove ljenosti. Veliki je broj ljudi koji malte ne umire od gladi, jeli, samo zbog ljenosti. Da su htjeli, vrlo lahko, uz Allahovu pomoć, mogli su se riješiti tog siromaštva u kojem se nalaze. Međutim, prepustili su se stanju u kojem se nalaze, pa žive od ljudskih zekata i ljudskih sadaka. Da su mogli, zasigurno, uz Allahovu pomoć, mogli su da su se pokrenuli, da se nisu predali toj bolesti, toj ljenosti, mogli su postati itekako imoćni, itekako bogati. Draga moja braćo, ljenost je razlog zabrane mnogo čega. Budemo li lijeni, može nam biti uskraćeno mnogo šta, i metak, sreća, na dunjalku, sretan život, radost, zadovoljstvo Allaha dželle veala, ogromne nagrade kod Allaha subhanahu wa ta'ala, zadovoljstvo naših roditelja, zadovoljstvo Allaha i zadovoljstvo roditelja, nemojmo nikada zaboraviti. Mnogi od nas znaju šta znači činiti dobročinstvo roditeljima. Koliko je to vrijedno i kako činiti? Ali je činjenica da malo od nas ko čini na takav način dobročinstvo svojim roditeljima. Razlog toga je ljenost, slabe ambicije, male ambicije. Koliko samo brakova puca i biva uništeno upravo zbog ljenosti. Koliko se samo firma zatvara upravo zbog ljenosti. Ako bismo tražili otkuda ljenost kod muslimana, razlog te ljenosti kod muslimana, zasigurno bismo našli da je razlog udaljavanje i ove bolesti, razlog i ove bolesti i svake druge bolesti koja je okupirala islamski ummet, jeste udaljavanje od Allahovog šerijata. Udaljavanje od slijedjenja sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ako bismo pogledali u život Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, mogli bismo vidjeti da je cijeli njegov život bio ispunjen aktivnostima, kretanjem, trudom, zalaganjem, ogromnim djelima, da živimo, ne znam koliki život, da imamo životni vijek, ne možemo činiti ono sve što je on činio.
nije bilo nimalo ljenosti u njegovom životu. A Allah subhanahu wa ta'ala nam je rekao, vi u Allahovom poslaniku imate najljepši uzor. Međutim, ko? Onaj ko se nada Allahu. Onaj ko se nada Allahu, nagradi kod njega, ko Allaha subhanahu wa ta'ala mnogo spominje, nagradi na drugom svijetu, taj u Allahovom poslaniku ima najbolji primjer. Onaj ko želi Allaha i nagradu kod Allaha na drugom svijetu, ko Allaha mnogo spominje. Allah se smilovao imamu Šafiji koji je prelijepo rekao i ove riječi da se mogu zapisati, zlatom trebalo bi ih ispisati. Kaže imam Šafija rahimahullahu ta'ala, ja sam vidio da vodu kvari to što voda stoji. Voda gubi svoju ljepotu kada stoji. Ako se bude kretala i bit će lijepa, bit će pitka. Doći ako stane, prestaće njena ljepota. Voda, ako se ne kreće, voda ako stoji, prestaje biti lijepa, prestaje biti dobra, prestaje biti pitka. Šta je s ljudima? Ako se ljudi ne budu kretali, ako se ulijene, ako ljenčare misle da će biti dobri, da će biti prihvaćeni od društva, nikada. Islam ne podržava, niti priznaje, niti voli parazite. Naša ruka, ako ne može biti gornja, ni u kom slučaju ne smije dozvoliti sebi da bude donja. Ako ne može da daje, ni u kom slučaju ne smije dozvoliti sebi da uzima od drugih. Već mora, dakle, da radi i da živi od svojih ruku. Davno je rečeno da svakog muslimana treba da krase tri kapi. Kap znoja koju pusti radeći halal posao da sebi i svojoj porodici donese opskrbu halal. Kap suze koju pusti radi Allaha dželle ve'ala i kap krvi koju pusti radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako se riješiti ove bolesti? Kako se izliječiti od ljenosti? Prije svega moramo shvatiti i prihvatiti da je ljenost bolest. Svaka bolest mora da se liječi. Zbog toga su brojne dove u kojima se Allahov poslanika alihi salatu wasalam utjecao od ljenosti Allahu subhane. Tako isto i mi moramo se utjecati. Često na našem jeziku moraju biti te dove. Allahu moj, utječem ti se od ljenosti. Allahu moj, utječem ti se od slabosti, nemoći. Allahu moj, molim te za oprost od svih grijeha. Molim te za zdravlje. Zatim moramo biti ubijeđeni da onaj ko se prepusti ljenosti, ko bude ljenčario, neka dobro zna sve jedan od tih da će se ta bolest ljenosti spriječiti između njega i sprovedbe cilja zbog kojega je Allah stvorio na dunjaluku. A to je obožavanje Allaha dželle veala jednog jedinog, činjenje ibadeta njemu. Kao što je rekao: "Vema khalaqtul džinne vel insa illa lijabudun." Džine i ljude, ni jednog džina, ni jednog čovjeka nisam stvorio osim da me obožavaju. Kako da takvi obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala kada su lijeni? Ibadet nije nimalo lahak. Ibadet nije nimalo lahak. A naročito ustrajnost u ibadetu. Da se ustraje u tome. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: mi ćemo tebi objavljivati težak govor o Muhammede. Nije lahak za sprovedbu. Također Allahov poslanik alihi salatu uslam je rekao: džennet je prekriven neugodnostima, tegobama, nedaćama. Ne može se tek tako lahko do dženneta, evo ga, lahko u džennet. Ne, onaj koji želi da uđe u džennet mora da krene snažno, odlučno, ustrajno do dženneta. U džennet ne ulaze spavalice, u džennet ne ulaze ljenčine, dangubali, zgubidani, ne, nikada. U džennet ulaze oni koji imaju visoke ambicije, oni koji su odlučni, oni koji su ustrajni, odlučni i ustrajni u sprovedbi tih svojih ciljeva. Davno je rečeno, ako ne budeš odlučan poput lava i brz poput gazele, nemoj da lisičariš, nemoj da se pretvaraš. Na ovako dugom putu ne mogu lisice istrajati, samo lavovi i gazele. Čovjek bez dijela, bez rada, bez truda, bez zalaganja, ništa ne vrijedi. Ništa ne vrijedimo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znajmo dobro da je naše mjesto kod Allaha, naš položaj kod Allaha, zavisi od naših dijela. Brojni su kuranski ajeti u kojima se kaže: uđite u džennet zbog onoga što ste radili. Uđite u džennet zbog onoga što ste radili. Sa radom postiže se Allahova milost i onda ulazimo sa Allahovom milošću u džennet. Radom umilostivljujemo svoga gospodara.
Allah subhanahu wa ta'ala također je rekao, kako stoji u prijevodu značenja, i reci im, o Muhammede, radite, Allah će vidjeti vaš rad, i poslanik i vjernici, zatim ćete biti vraćeni onome koji poznaje i tajni i javni svijet, pa će vas on obavijestiti onome što ste radili. I brojni drugi šerijatski tekstovi u kojima se postičemo na rad, na trud, na zalaganje. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala kada govori o ovome, također kaže prelijepe riječi i treba ih ispisati da se mogu zlato. Kaže, a Allahu pripada najuzvišeniji primjer, kaže, ko od radnika želi da vidi svoje mjesto kod šefa? Ko od radnika želi da vidi koliko ga šef cijeni? Koliko ga šef poštuje? Na kojem je mjestu kod svoga šefa? Neka pogleda u posao kojim ga je zaposlio. Neka pogleda koji mu je dao posao. Šta mu je dao na emanet, šta mu je povjerio. Pa pogledaju svoja djela, kojim se djelima baviš, spoznaćeš svoje mjesto kod Allaha dželle veala. Zatim treće, nemoj da se opterećuješ djelima koja ne možeš nositi, u kojima ne možeš ustrajavati. Brojni opterete se djelima koja ne mogu podnijeti i onda se kod njih javlja kontraefekat, ostavljaju sva djela i odaju se ljenosti. Zbog toga je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: uzmite od dijela ono što možete da nosite. Khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Uzmite od dijela ono što možete podnijeti. Doista se Allah neće okrenuti od vas sve dok se vi ne okrenete od dijela, sve dok vi ne ostavite dijela. Također je rekao Allahu subhanahu wa ta'ala: najdraža su dijela ona dijela u kojima se ustraje. Wa inqal, makar bila mala. Makar bila mala. I četvrto i zadnje, čitajmo životopise, biografije naših islamskih velikana, onih koji su imali velike ambicije u svome životu i koji su bili ustrajni i odlučni u sprovedbi tih svojih ambicija. Pogledajmo kako su mijenjali svijet. Na prvom mjestu naš voljeni poslanik Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallam, koji je promijenio svijet samo za nekoliko godina. Nijedan vjerovjesnik i poslanik koji je bio prije njega nije toliko i za tako mali broj godina promijenio svijet. Jedino poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Razlog toga je nešat, rad, trud, zalaganje, neumornost, neposustajanje. Nema odmora, nema ljenosti. Na nama je zato da se vratimo i da od Allaha subhanahu wa ta'ala tražimo pomoći, tražimo zaštite od ljenosti, nemoći i slabosti, kao što je tražio i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين. اللهم فرج هم إخواننا المسلمين في الشام وفي كل مكان إنك سميع قريب مجيب الدعوات. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.